Želimir Klepić, poznatiji kao Ego, najstarija je osoba sa Downovim sindromom u našoj regiji, a vjerovatno i u Evropi. Iako je okružen ljubavlju i pažnjom, da bi mu olakšali svakodnevicu, njegovi prijatelji i komšije večeras u Banja Luci organizuju humanitarno druženje. Željko, ili kako ga prijatelji od Mila zovu, Ego jako je umiljat. On je danas centar naše pažnje i drago mu je, ali to u početku stidljivo pokazuje. Iznenadio nas je, jer kao svaki pravi džentlmen posebno poštuje žene. Željkova sestra Ankica kaže da je tako odgajan i od malena učen lijepim manirima. Ovo je moj brat Željko, koji živi sa mnom. Već 37 godina, 38 godina smo sami. Kada pričaju o djetinjstvu, imaju samo najljepše uspomene. Bili su srećna porodica. A Željkov ujak Alojz kaže da su se roditelji trudili da se Željko što više druži sa ljudima. Voli se našalit, ja kad nešto radim, ja njemu kažem pa ajde Ego pomozi, a on kaže neće ja da prljam ruke sada, moram ja svirat. I zaista Željko svira, a posebno ljubav ga i prema harmonici. U želji da pomognu Egi, rodbina, komšije i prijatelji večeras organizuju humanitarno druženje u country klubu, gdje je Željko kao komšija bio omiljen među muzičarima, osobljem i gostima.